Koronavirus vratio se u drugom talasu širom Evrope. Svakodnevno se bilježe desetine hiljada novo zaraženih. Francuska i Slovenija su uvele policijski čas. Češka je skočila u sami vrh Evrope po broju zaraženih. Hrvatska bilježi rast koji do sada nije imala. Crna Gora ima najviše zaraženih u Evropi u odnosu na broj stanovnika. BiH danima bilježi nove rekorde. Približavamo se dnevnom prosjeku od gotovo hiljadu novo zaraženih. Stručnjaci apeluju da su nošenje maske i distanca najbolja preventiva. Koliko smo spremni za novi talas koronavirusa? Šta se može očekivati u narednim mjesecima? Koliko će sve ovo uticati na privredu? Bosna i Hercegovina bilježi nove rekorde. Približava se dnevnom prosjeku od 1000 novozaraženih. Rekordne brojke i u većini zemalja regiona. Raste i broj hospitalizovanih. Republički štab za vanredne situacije pooštrava mjere, a struka apeluje na poštovanje kako zdravstveni sistem ne bi doživio kolaps. Gvozdenu disciplinu predlaže i prvi čovjek izvršne vlasti Radovan Višković da bi se izbjegao takozvani lockdown, odnosno zatvaranje. Maske u zatvorenom, ali i na otvorenom prostoru. Zabrana privatnih okupljanja više od 10 osoba. Zabrana muzike uživo su neke od mjera koje nisu ničiji hir niti represija, već zaštita zdravlja stanovnika i ekonomije, ocjena je Radovana Viškovića. U suprotnom, slijedi scenarijo koji smo već imali tokom proljeća. Zadnja varijanta koja ni u kom slučaju ne treba Republici Srpskoj i nikome u Republici Srpskoj, a to je zatvaranje. To bi sigurno u ovom momentu značilo i ekonomski slom Republike Srpske, a pitanje koliko bi i naši ljudi i psihički i zdravstveno izdržali ponovo jedan takav udar kao što je bio, ne daj Bože, u martu i aprilu. Zato mi i radimo, evo i ove emisije, apelujemo na ljude, molimo, evo, da ne bude, znate, vi uvodite samo neke sankcije, neke kazne i tako dalje. Kazna nije za one ljude koji se pridržavaju mjera. Kazna je samo za one koji se ne pridržavaju. Ja, evo kao predsjednik vlade, sad molim građane Republike Srpske da svi svojim ponašanjem doprinesemo da ne dođe do zatvaranja privrede, ekonomije, škola, ne daj Bože bolnica, obdaništa i tako dalje. Još jedno zatvaranje naše privrede, vjerovatno naša privreda ne bi mogla preživjeti ili bi to bile posljedice koje su nepopravljive za dugi niz godina. Ekonomisti upozoravaju da bi zatvaranje privrede bilo problematično za funkcionisanje ekonomskog sistema kompletne nacionalne ekonomije. To bi itekako uticalo na dalji pad bruto domaćeg proizvoda i posljedično bi imalo za rezultat pad javnih prihoda. U takvim okolnostima budžet, odnosno javne financije, bi se našle u vrlo nezgodnoj situaciji. S jedne strane, postojala bi potreba da se ponovo interveniše u smislu zaštite radnih mjesta i potrošnje kroz isplatu plata onima koji bi eventualno bili privremeno nezaposleni zbog zabrana. Zato su potrebna, naravno, sredstva, potreban je novac, a s druge strane zasigurno bi ponovo došlo do naglog pada javnih prihoda. Tako da mi se čini da treba pokušavati iznalaziti sve druge mjere koje će smanjiti rizik od širenja, od opasnosti od širenja epidemije i ove opake bolesti, ali da se ipak ne pribjegava potpunom zatvaranju ekonomskog života. Poštovanje preporučenih i propisanih mjera u ovakvoj situaciji je obaveza svih stanovnika Srpske, ukoliko nam je svima isti cilj, da zaštitimo i zdravlje i ekonomiju Srpske. Samo tako ćemo sačuvati radna mjesta i sva budžetska davanja koja omogućavaju pristojan život. Vlada je u prvom talasu pandemije bila u mogućnosti da pomogne građane i privredu. Sada to ne bi bilo moguće. U budžetu raspoloživog novca u smislu tekućeg priliva za takve intervencije većih razmjera nema. Budžet je poslije rebalansa napravljen tako da će on biti likvidan do kraja godine, da je u stanju da isplati sadašnje planirane obaveze bez obzira na deficit koji će se pojaviti na kraju godine, koji je pokriven kroz finansiranje. Stvaranje dodatnog deficita bi moglo biti problem u smislu buduće fiskalne konsolidacije.
Primjer uspješnog poslovanja i poštovanja preporuka i mjera u vrijeme pandemije je lanac pekara Manja koja pokriva cijelo tržište Bosne i Hercegovine. Uz gvozdenu disciplinu i redovne plate sačuvali su sva radna mjesta, oko 600 zaposlenih. Vlasnik, ujedno i predsjednik Unije udruženja poslodavaca za ovakve rezultate, nema poseban recept. On je propisan, njegovo je samo da slijedi uputstva. Pa mi smo uvijek svim poslodavcima govorili da je vrlo bitno da se poštuju preporuke nadležnih organa, a to nije više ništa ni posebno komplikovano. Znači, obavezno nošenje maski, dezinfekcija radnog prostora što je moguće češće, održavanje lične higijene, drugačiji rad organizacija u okviru preduzeća, i to je, da kažem, formula za siguran uspjeh. I mislim da su poslodavci do sada shvatili da je trenutno to jedan od najvažnijih poslova da bi spasili preduzeće, jer ukoliko dođemo do širenja zaraze, zatvaranja preduzeća, onda su ugrožena i radna mjesta i samo preduzeće. Trivić poruku ima i za građane. Kaže da nije u pitanju samo lična odgovornost, već odgovornost prema cijelom društvu. Koliko se budemo neodgovorno ponašali, imat ćemo duži niz negativne posljedice, jer mislim da treba naglasiti da nije ni malo jednostavno otvoriti jedno radno mjesto, a vrlo jednostavno ga je zatvoriti. Prema tome ne trebamo čekati vladu da nam propiše mjere, moramo se sami ponašati u skladu sa onim što su nas informisali u zadnjih 6 mjeseci. Mislim da nije rješenje u mjerama vlade, nego u mjerama svih nas kao građana, i ne trebamo optuživati i tražiti od vlade da riješi naš problem, da peremo ruke i da nosimo maske. Eksplozija virusa dešava se u jeku predizborne kampanje. I za njih, kao i za sve nas, važi isto pravilo, jer zakon je valjda jednak i primjenjiv za sve. Ja apelujem na sve, i na političke partije, na političke lidere, i na građane, i na privredne subjekte, moramo se pridržavati mjera. Moramo, ne hoćemo, trebamo, ne trebamo, nego na kraju krajeva moramo. Kažna je zadnja, ali očigledno ćemo morati i to u nekom narednom periodu raditi, jer ne kažnjava mi, kažnjava se pojedinac koji ne provodi one mjere. Znači, represije i kazne ne treba da se boji onaj ko provodi sve preporuke i zakone u svojim preduzećima. Pogoršanje epidemiološke situacije u Srpskoj bilježi se od početka oktobra. Procjene epidemiologa su da je pred nama ni malo lak period. Osim toga što bilježimo pogoršanje epidemiološke situacije, nalazimo se naravno na početku sezone respiratornih virusa, tako da ćemo i sa te strane imati izazova, i definitivno smatramo da je jedna situacija koja je u ovom trenutku ozbiljna i zahtjeva definitivno odgovornost svih sektora, svih pojedinaca u društvu, kako bi prevazišli sve izazove koje nas očekuju. Upotreba maske i fizička distanca definitivno ostaju najbolja preventiva i naše najjače oružje koje u ovom trenutku imamo. U borbi protiv COVID-a jedna od najvažnijih mjera su praćenje kontakata. A kako će struka znati ukoliko oboljeli od COVID-a ne želi da otkrije sve kontakte? Zašto je opasno neprijavljivanje ili bilo kakvo onemogućavanje dolaska do kontakta, jeste što vi iz sistema, iz praćenja, gubite osobu koja može potencijalno širiti virus na druge osobe. U iščekivanju vakcine, nošenje maske i distanca su najbolja preventiva. Dok ova pošast ne prođe, moramo zaboraviti na velika okupljanja prilikom slava, svadbi, krštenja i drugih veselja. Znamo da je mnogima teško odreći se navika, jer smo rođeni pod nebom gdje se njeguje i poštuje tradicija. Te potrebe su prenaglašene bile, ovo kafići, javna okupljanja, određeni narodni zborovi, izborne aktivnosti, šatorijade i ono sve, dakle, to nije nužno. Dakle, takve potrebe mi možemo jednostavno prekinuti, a ipak zadovoljiti se ovim kvalitetnim potrebama, eto, raznim vidovima kulturoloških događanja, evo, putem medija, putem, tu su i mediji koji upravo daju mogućnosti da se i na takav način ljudi aktiviraju. Uz potrebne informacije o planetarnom virusu i zaštiti od njega, sa odabranim ljudima u okruženju mnogo lakše ćemo dobiti bitku protiv COVID-a, jer dobijali smo i teže. Molim građane Republike Srpske da razumiju iz kog razloga smo ove mjere preduzeli i da se
odgovorno ponašaju. Ja moram reći da je dobar dio građana Republike Srpske, bar na početku samog koronavirusa u martu i aprilu, se odgovorno ponašao, zato i nismo imali posledice koje su mnogi u okruženju imali. Ja i pozivam i sada da se malo odreknemo svi skupa nekog ličnog komoditeta da bismo koronavirus stavili pod kontrolu. Što to prije uradimo, prije ćemo se vratiti našim normalnim životima, da pravimo i svadbe, da pravimo krštenja, da pravimo rođendane, da pravimo sve ono što je u našem narodu tradicija, ali u ovom momentu moramo se malo svi skupa žrtvovati. Poštivanje postojećih mjera da se zadrži širenje virusa bi bilo mnogo poželjnije nego da se zbog nediscipline ode u situaciju da se moraju zatvarati privredni subjekti, ali onda se mijenjaju potpuno prioriteti, onda nema investicija, onda je moguće da se moraju smanjivati i plate i penzije i svašta nešto što nikako za ekonomiju ne bi bilo dobro. Apeli nadležnih ovaj put jednostavno moraju doprijeti do oka i uha svih nas, jer ekonomiju ćemo oporaviti kad tad, ljudske živote nikad.